Srbija razmatra mogućnost dodatne kupovine ruskih helikoptera i sredstava PVO. Beograd razmatra mogućnost dodatne kupovine vojne tehnike iz Rusije, uključujući helikoptere i sredstva PVO, izjavio je direktor Federalne službe za vojno-tehničku saradnju Rusije Dmitrij Šugajev. Rusko-srpska saradnja se danas aktivno razvija. Srpsko rukovodstvo razmatra mogućnost kupovine dodatnog naoružanja i vojne tehnike, između ostalog helikopterske tehnike i sredstava PVO, rekao je Žugajev na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu. Srbija je strateški partner Rusije u evropskom regionu u oblasti vojno-tehničke saradnje. Ruska strana je spremna da pruži našim srpskim prijateljima svestranu podršku kako u nabavci finalnih modela naoružanja ruske proizvodnje, tako i u osiguranju borbene gotovosti već isporučene tehnike, poručio je Žugajev. Srbija je jedan od najvećih uvoznika ruskog naoružanja i vojne tehnike u Evropi. Rusija je isporučila Srbiji 30 modernizovanih tenkova T-72 MS, 30 oklopnih transportera BRDM-2, 7 helikoptera MI-17 i MI-35, 6 lovaca MiG-29. Beograd je također kupio bateriju raketnih sistema Pancir S1.